sigurno ste čuli da tinejdžeri šalju poruku svom gradu. Napokon, tinejdžeri pjevaju hitove! 15 mi je godina! Pjevajmo sreći, prijatelji! Zagarantovano, obećavamo Lodu Žorku! A te pokloni! I naravno, svi ste pozvani! Ovo je zemlja mojih snova! 26.12.2008. godine u 18 sati, velika dvorana Medan, dođite da pjevamo sreći! Svi marš na bez! Svi marš na bez! Svi marš na bez!